Servisne informacije. Dobro jutro, želim vam Radio D65. Poštovani slušalci, dobro jutro. Vi pratite servisne informacije Radija D65 za petak, 12. april. Prijetno prepodne želi vam ekipa Radija D65. Dinar je danas oslabio za 0,1% u odnosu na euro, tako da će zvanični srednji kurs biti 111,85 dinara za 1 euro, saopštila je Narodna banka Srbije. Nacionalna valuta Srbije prema euro vredi 0,5% više nego pre mjesec dana, a 0,3% manje nego godinu dana ranije. Dinar je prema američkom dolaru ojačao za 0,2%, tako da kurs iznosi 85,40 dinara za dolar. Dinar je danas jači prema dolaru za 1% na mjesečnom nivou, a na godišnjem je slabiji za 0,6%. U ambulanti hitne pomoći Doma zdravlja Očaci noćas je bilo radno za dežurne lekare. Pomoć su ukazivali pacijentima sa hipertenzijom i drugim hroničnim bolesnicima. 4 puta su izlazili na teren. Radnici Bačka puta Očaci danas nastavljaju započete radove na krpljenju udarnih rupa na kolovozima na svim putnim pravcima koji su u njihove nadležnosti. Istovremeno rade i na uklanjanju saobraćajne signalizacije zimske službe. U Srbiji danas toplo, u južnim i centralnim delovima pretežno sunčano, u severnim promenjivo oblačno, mestimično sa kratkotrajnom kišom, pljuskovima i grmljavinom. Vetar slab i umeren, južni i jugoistočni. Najniža temperatura iznosila je od 4 do 12 stepeni, a najviša dnevno biće od 18 do 24 stepena. U Srbiji će prema izgledima vremena u periodu za narednih 7 dana, odnosno do 19. aprila, u subotu biti promenjivo oblačno, ponegde sa kratkotrajnom kišom, a posle podne se očekuje razvedravanje. Od nedelje će biti pretežno sunčano, u nedelju i ponedeljak očekuje se retka pojava posle podnevnih pljuskova i grmljavine. Do srede temperatura će biti oko prosečnih vrednosti, a zatim će biti u porastu. Na području opštine Odžaci jutro su u 7 sati temperatura vazduha iznosila 9 stepeni. Vazdušni pritisak je bio 1000 milibara, vlažnost vazduha 87%. Podzemne vode se nalaze na 248 cm ispod tla. Na prevodnici Bogojevo izmeren je vodostaj Dunava od 410 cm, što je 22 cm više u odnosu na jučerašnji vodostaj Dunava. Trenutna temperatura u Deronjama je 10 stepeni. Kažu da će maksimalna dnevna biti 19 stepeni, tokom dana oblačno, mogući su pljuskovi. Da podsjetimo da je sunce jutros izašlo u 6 sati i 6 minuta, zalazi u 19 sati i 27 minuta. Trenutna vlažnost vazduha je 85%, duva jugoistočni vetar brzinom od 4 metra u sekundi. Dakle, ponesite kišobrane, očekuje se oblačno i kišovito tokom celog dana.